Klas je kompanija sa 113 godina dugom tradicijom, koja od samih početaka teži ka tome da bude lider u svom području, te da svojim poslovanjem doprinese razvoju i napretku Bosne i Hercegovine. Nama je cilj da zapošljavamo, nama je cilj da ostvarujemo rezultate i da zajedno gradimo kako svoje radna mjesta, svoje odjele, svoje sektore, svoju kompaniju, svoju grupaciju, onda samim tim industrijski sektor, da na kraju dođemo i do države. Klas bosansko-hercegovačkoj privredi doprinosi i projektima koji podstiču razvoj porodičnih biznisa, poput uzgoja maline. Ono što je bitno da su te maline, odnosno taj projekat je pokrenuo nekih 600 individualnih farmera, proizvođača malina, koji nisu naši direktni uposlenici, ali na taj način pospješujemo njihov razvoj. Klas je zasigurno brend koji je prepoznatljiv i izvan granica naše zemlje. Svoje proizvode izvozi na tržište Evropske unije, SAD-a i zemalja Bliskog istoka. Imamo ovdje mlin koji je jedan najvećih u ovom dijelu Evrope. Radi se o mlinu koji ima kapacitet instalirani 450 tona, znači obrade brašna dnevno. To je prava industrija, to je pravi economy of scale i to je nešto što Bosni i Hercegovini definitivno treba. Tradicija i iskustvo u kombinaciji sa savremenim načinom proizvodnje i društveno odgovornim poslovanjem, ono je čime se Klas ponosi, a nama sigurno treba više ovakvih kompanija u Bosni i Hercegovini.